Vada i u vijek i u vijekove, vijekova. Predsjednik udruženja veterana Garde Panteri Petar Cvjetinović kaže da je od strane pripadnika ostalih jedinica Vojske Republike Srpske prihvaćena njihova inicijativa da se od sada na ovom mjestu svake godine održava obilježavanje ove veoma važne akcije. Pomeni gardistima smo ovdje pravili iz razloga što mi imamo jednu veoma značajnu ulogu u odbrani Brčkog. I kad se kaže Garda Panteri, uvijek se asocira na Brčko jer smo među prvima došli 1992. godine 2. maja naveče ovdje i uspostavili smo određene položaje koji su ostali do kraja rata. U toku odbrambeno-batalijskog rata u 1992. godini poginulo je 11 pripadnika Garde Panteri, u 1993. poginulo je 10 pripadnika Garde Panteri i u 1994. dvojica pripadnika Garde Panteri. 455 boraca Garde Panteri ranjeno je u Brčkom toku rata. Znači, mi smo u toku odbrambeno-batalijskog rata imali 99 dana aktivnog borbenog dejstva u Brčkom. Akcija Sadejstvo 93, nazvana još i proboj strujnog koridora, zvanično je trajala 7 dana, od 20. do 27. jula, i izvedena je briljantno, mada je ostala skrajnuta uslijed brojnih drugih važnih operacija. Njen prvenstveni značaj bio je vojno proširenje koridora života, koji je dotada često napadan streljačkim oružjem od strane muslimansko-hrvatskih snaga, a drugi je imao humanitarni karakter, odnosno obezbjeđivanje redovnog snabdjevanja električnom energijom zapadnog dijela Republike Srpske, ali i Republike Srpske krajine. 410-kilovoltni dalekovod je bio u zoni, odnosno pod kontrolom muslimansko-hrvatskih snaga, odnosno armije BiH, i mi nismo imali tu pristup. Veliko postrojenje, odnosno trafo na koloniji iza Suljakđe Sokaka je također bio pod njihovom kontrolom. Jednostavno to se moralo osloboditi da bismo mi napravili prohodnost da sa hidroelektrana na Drini i dalje termoelektrane Ugljevik struja potekne za zapadni dio. Već 4. dana ove operacije jedinice Vojske Republike Srpske uspjela su da probiju strahovito utvrđene neprijateljske položaje i izbiju na riječicu Brku u istoimenom naselju. Naša jedinica učestvovala od pravcu Begovače, učestvovala nas 90 čitava jedinica sa tankovima. U toj akciji poginula su naša dva vojnika. Oslobađanje ovog koridora za dalekovod čitava krajina je imala normalan život i granice što smo uradili tada, granice su i ostale do kraja rata. Tokom trajanja akcije Sadejstvo 93 život je izgubilo 6 pripadnika Garde Panteri, 2 pripadnika jedinice Mandini Lavovi, 2 pripadnika Korpusne policije Banja Luka, 2 pripadnika Čete vojne policije Doboj, kao i 2 pripadnika specijalne jedinice Peša iz Brčkog.